Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Novac kuca na vrata ova 3 horoskopska znaka u februaru. Evo ko će se obogatiti i ostvariti neviđeni uspjeh. Februar je vrijeme velikih mogućnosti i financijske sreće. Svi ćemo imati priliku da se obogatimo, ali predstavnici ovih horoskopskih znakova bit će u značajno boljoj poziciji. Evo ko su miljenici sreće tokom februara. Blizanci, predstavnici ovoga znaka postaće veoma uspješni i moći će da ostvare svoje financijske snove. Naravno, morat će naporno da rade i da budu odlučni, ali vaše šanse za sreću i uspjeh bit će izuzetne. Zvijezde su na vašoj strani. Sve ukazuje na to da ćete u februaru izdejstvovati financijsku pobjedu. Lav. Počinje period u kome će sve metode postizanja ciljeva biti dobre, sve naravno osim prevare i manipulacije. Morate biti iskreni, otvoreni i produktivni. Čekaju vas veoma uspješne investicije. Položaj planeta će vam pomoći da ne samo upravljate novcem koji već imate, već i da pronađete način da zaradite još više. Slušajte svoju intuiciju, sreća vas čeka ukoliko tražite novi posao ili razmišljate o pokretanju sopstvenog biznisa. Jarac. Očekuje vas uspjeh i u ljubavi i u novcu, ali će financijski sektor zaista procvjetati. Da biste povećali prihod, morat ćete da se oslonite na svoje snage. Samo nastavite da radite, neumorno. Ovo je vaše vrijeme. Gledajte samo naprijed, ne osvrćući se na loše i na neuspjeh. Položaj planeta će vam pomoći da savladate prepreke. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.